Na sastanku sa građanima u Omarskoj predsjednik SNSD-a Milorad Dodik posebno je podvukao da će za razgraničenje sa Prijedorom najvažnije biti ko će preuzeti vlast nakon izbora, kada je najavio pokretanje procedure. U roku 30 dana bit će formirana komisija vlade. Narednih 90 dana bit će pozitivno mišljenje za formiranje. U narednih 6 mjeseci, tako je procedura, mora ići nacrt za pa prijedlog, pa tako dalje, bit će donesen zakon o formiranju opštine Omarska. Iako nije predstavnik ni jedne od navedenih institucija, već član predsjedništva Bosne i Hercegovine, Dodik je najavio prekrajanje Prijedora. Za DNS, koji je nosilac vlasti u ovom gradu, formiranje zasebne opštine Omarska nije dobra odluka. Poruka lidera DNS-a Nenada Nešića je kratka i jasna. Ja mislim da to nije dobro za sam grad Prijedor i mislim da će građani svojim izborom na izborima 2020. godine lokalnim u novembru dati pravu ocjenu da li je to dobro ili nije. Za SDS i Mirka Šarovića takav potez predstavlja udar na grad Prijedor. Cilj se, kaže, ogleda u namjeri da se dobije što veća podrška na narednim izborima. To je velika, rekao bih, nesretna izjava i nesreća za grad Prijedor. I dodvoravanje Bakiru Izetbegoviću, nema druge, to je potpuno jasno. Pa Bakir Izetbegović je mene pitao prije nekoliko godina vezano za tu ideju koju sam ja apsolutno odbio jer smatram da je loša. Ne znam zašto je Dodik to, zašto je pristao da izvršava neke naloge iz Sarajeva, nije mi jasno. Sa ovim stavom saglasan je i potpredsjednik SDS-a Vukota Govedarica. Smatra da su zarad izbornih rezultata u Prijedoru nacionalni, ali interesi Prijedorčana stavljeni po strani. Njega ne interesuje koliku štetu Republika Srpska i njen narod može da ima kada želi da ostvari svoju ličnu ili partijsku korist. Dakle, u tom momentu taj izdajnički gen u njegovoj glavi radi stravičnom brzinom i on ne misli ni na zemlju, ni na narod, ni na institucije i ni bilo šta drugo što u stvari čini i krasi u svakom pogledu Republiku Srpsku. Govedarica poručuje da ipak nije iznenađen Dodikovim potezom koji je, kako podsjeća, predajom arhivske jasenovačke građe iznevjerio cjelokupni srpski narod.